Dobroveče, počinju 24 sata, slijede naslovi dana. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio dolazak u Crnu Goru tokom jula. Petrovdan je za njega, kao i za Mandića, koji ga je pozvao, kaže, najbolji datum za posjetu. Predsjednik Demokratske partije socijalista Danijel Živković upozorio da se aktuelni premijer Milojko Spajić sprema da uradi, kako je kazao, i gore stvari od prethodnika Dritana Abazovića. U Francuskoj se održava prvi krug vanrednih parlamentarnih izbora koje je predsjednik te zemlje Emmanuel Macron raspisao nakon loših rezultata njegove partije na izborima za Evropski parlament. Vijest koja je upravo stigla. Posjeta predsjednika Evropskog savjeta Charlesa Michela Crnoj Gori je odgođena. Michel je trebalo da boravi u Crnoj Gori 2. i 3. jula na poziv predsjednika Jakova Milatovića. Kako saznaje pobjeda od diplomatskih izvora u Briselu, razlog otkazivanja posjete je usvojena rezolucija o Jasenovcu koju je u petak izglasala parlamentarna većina. Predsjednik Evropskog savjeta trebalo je u srijedu da se obrati u Skupštini, a šef parlamenta Andrija Mandić zakazao je za taj dan posebnu sjednicu Skupštine. Charles Michel možda ne dolazi, ali dolazi predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. On je poručio da je spreman da u julu posjeti Crnu Goru. Vučić je to kazao odgovarajući na pitanje da li će prihvatiti poziv predsjednika Skupštine Andrije Mandića i lidera Demokratske narodne partije Milana Kneževića da prisustvuje skupu koji bi trebalo da bude organizovan na Petrovdan, a koji će biti, kako mediji pišu, nastavak Svesrpskog sabora. Aleksandar Vučić smatra da bi najbolje bilo da Crnu Goru posjeti na Petrovdan i da tada razgovara sa, kako je kazao, narodom. Nije siguran hoće li tog dana, za kada predsjednik Skupštine Andrije Mandić i lider Demokratske narodne partije Milan Knežević najavljuju skup u Beranama, imati drugih obaveza, ali je Vučić spreman da tokom predstojećeg mjeseca prihvati poziv Mandića i Kneževića i dođe u Crnu Goru. Jul je toliko pun da ja ne znam da li imam... A svakako ću naći, dakle, možda bi bilo najbolje na Petrovdan, ali nisam siguran ko će od gostiju biti ovdje u Beogradu na taj dan, ali tokom jula spreman sam i sa najvećom radošću da posjetim Berane i Vasojević i da razgovaram sa narodom. Naravno i hvala Milanu na pozivu. Iako za sad nema naznaka da će pomenuti skup biti organizovan na visokom državnom nivou, Vučiću je poziv stigao iz skupštinske govornice. Predsjednik parlamenta Andrija Mandić je tokom zasjedanja u petak iskoristio priliku da pozove Vučića da prisustvuje skupu koji bi mogao da bude nastavak Svesrpskog sabora koji je 8. juna održan u Beogradu. Ja bih posebno volio da moje sunarodnike, posebno ne najodgovornije iz Beograda i Banja Luke, za Petrovdan dočekamo u Crnoj Gori da se bratski pozdravimo i da kažemo da smo mi jedan ozbiljni narod i da ovaj region ima budućnost. Upravo je najavljeni skup suština političke agende ne samo Andrije Mandića, nego cjelokupne parlamentarne većine, poručuje predsjednik socijaldemokrata Damir Šehović. Najavljuje se, kako kaže, još jedna otvorena provokacija koja ponovo atakuje na građansko i antifašističko, to jest slobodarsko nasljeđe Crne Gore i njen suverenitet. Dakle, ne građanska i multietnička, ne pomirena i evropska, nego nacionalistička i klerikalna. Sa građanima prvog i drugog reda. To je trodecenijski smisao Mandićevog bavljenja politikom i njegov primarni cilj, do kojeg nas je u posljednje vrijeme pokušava po sopstvenom priznanju dovesti okolnim putem. Najavljeni Svesrpski sabor nije neočekivan ni za lidera Socijaldemokratske partije Ivana Vujovića, kojeg ovo neodoljivo podsjeća na, kako je kazao za Antenu M, fantomsko okupljanje 2000-te, također u Beranama, kada se davala podrška Slobodanu Miloševiću. Najavio je to Mandić prije 2-3 dana u parlamentu.
To je njihova politika i tu nema ništa čudno. To je politika koja ima svoj projekat, osmišljen plan, finansijski, organizacioni i svaki drugi. I, nažalost, ima svoje prevarne izvođače u Crnoj Gori. Ima ih u liku pokreta Evropa Sad i premijera Spajića koji daje svesrdnu podršku svemu onome što Mandić i Knežević žele. To smo vidjeli i prilikom usvajanja rezolucije o Jasenovcu, vidimo i po mnogim drugim elementima. Spajić praktično više nema manevarskog prostora na političkoj sceni osim da bude običan politički servis Mandiću i Kneževiću. Svesrpski sabor najavljen za Petrovdan uslijedi će dan nakon 11. jula, kada će prvi put biti obilježen Međunarodni dan promišljanja i sjećanja na genocid u Srebrenici 1995. na temelju nedavno usvojene rezolucije Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, za koju je glasala i Crna Gora. Kod mnogih građana Crne Gore Petrovdan budi sjećanje na događaj iz 1991. kada se u Cetinskom manastiru okupio veliki broj građana i kada je došlo do sukoba u kojem su ranjena dvojica Cetinjana, a više njih je povrijeđeno. Nekoliko građana Cetinja ušlo je tada u Cetinski manastir kako bi se poklonili Svetom Petru Cetinskom kada su ih napale pristalice Srpske pravoslavne crkve. Taj događaj bio je uvertira svega što se dešavalo tokom naredne decenije, međunacionalnih sukoba, duboke političke polarizacije, ali i ratova u regionu. Incident koji se dogodio 12. jula 1991. u prijestolnici kamerom je zabilježio Novak Abramović koji je snimke ustupio televiziji E. Demokratska partija socijalista neće ulaziti u trulu koaliciju koja će značiti smaknuće Crne Gore, poručio je to lider stranke Danijel Živković na Cetinju. Kako kaže, danas su u Crnoj Gori građanske i evropske snage u manjini, a većinu čine nacionalisti i populisti. Komentarišući djelovanje političkih partija u državi, kazao je da pokret Evropa Sad je trenutno u čvrstom zagrljaju pogrešne politike. Milojko Spajić se smatra Živković priprema da uradi možda i gore stvari nego Dritan Abazović. Abazović je, kaže, prodao potpisivanjem temeljnog ugovora duhovno i sakralno nasljeđe Crne Gore, a Spajić bi finalno da se obračuna sa Crnom Gorom, da potpiše sporazum i omogući dvojno državljanstvo. Zato, zaključuje lider DPS-a, na sve što se dešava u našem društvu, treba odgovoriti i u Skupštini i van nje, kako kaže, pa koliko god danas ima. Nepoštovanje postizbornog koalicionog sporazuma od prije dvije godine u opštini Berane dovelo je do krize vlasti. Nakon što je Vuko Todorović iz Nove Srpske demokratije podnio ostavku na mjesto predsjednika opštine, upitan je izbor Damjana Ćulafića iz Demokrata na tu funkciju. Njegov izbor osporavaju dva odbornika tamošnje lokalne parlamentarne većine, a o razlozima nepoštovanja koalicionog dogovora za sada ćute. I dok se koalicioni partneri Beranske parlamentarne većine bave pitanjem koalicionog dogovora, iz opozicije kažu da su rješenje vanredni lokalni izbori. Do kada će biti prazna fotelja predsjednika opštine Berane, sudeći po trenutnoj političkoj situaciji u tom gradu, ne zna se. Postizbornim koalicionim sporazumom od prije dvije godine, mjesto predsjednika opštine tokom prve dvije godine mandata aktuelne vlasti, pripalo je Vuku Todoroviću iz Nove Srpske demokratije. Trebao je da ga zamijeni Damjan Ćulafić iz Demokrata. Nakon što je Todorović podnio ostavku, dva odbornika, Miloš Đukić iz Nove Srpske demokratije i Miloš Rmuš iz Pokreta za promjene, nisu potpisali podršku o izboru Ćulafića. Nepoštovanjem dogovora, smatra Ćulafić, ta dva odbornika dovela su vlast u Beranama u ozbiljnu političku krizu. Mi smo prije dva dana imali neko saopštenje Pokreta za promjene u kojem oni, vrlo nekorektno da kažem i prije svega netačno, saopštavaju kako nisu učestvovali u pregovaračkom procesu, što je samo po sebi apsurdno, jer se onda postavlja pitanje kako su onda uspjeli da pokrivaju 4, 5 ili 6 pozicija u lokalnoj vlasti upravo kandidati koje je predlagao Pokret za promjene ako nisu učestvovali u toj vlasti. U lokalnom parlamentu nije bilo kvoruma za održavanje nedavno zakazane sjednice po hitnom postupku na kojoj je Ćulafić trebalo da
da bude izabran za novog predsjednika opštine, jer se na sjednici nisu pojavili odbornici Rmuš i Đukić, kao ni predstavnici parlamentarne većine. Sve to, kao i dvogodišnja priča o rotaciji predsjednika, Beranskom SMP-u znak su za vanredne lokalne izbore. Umjesto konkretnog rada u interesu građana imamo političke sukobe, političke kombinacije, to se odražava na samo funkcionisanje lokalne uprave i umjesto konkretnih stvari pričamo o političkim stvarima koje nema potrebe da pričamo u ovom periodu. I opštinski odbor Demokratske partije socijalista izlazi iz aktuelne političke krize vidi u vanrednim izborima. Što se tiče koalicije, koalicija je formirana, kao što sam rekao, na ličnim interesima i na usko partijskim interesima. Sve to dovodi do ovoga, do ove situacije koja se nalazimo u danas, a ako tome dodamo i samo da je koalicija formirana od 7-8 partija koje čine tih 19 odbornika, onda vam je jasno, govore o interesima građana, govore o projektima, govore o razvoju Berana. Sve ono o čemu govore, to se uopšte u Beranama ne vidi. Ko će obavljati funkciju predsjednika opštine, Ćulafić smatra ne toliko bitnim pitanjem, koliko će, ističe on, grad imati druge realne probleme za rješavanje. Kaže da će pod znakom pitanja biti zarade za oko 800 zaposlenih u lokalnoj upravi, realizacija značajnih manifestacija kao što je Beransko kulturno ljeto, a u pitanje i odlazak rekordnih 70 sportista na Mosi igre. Da li će se politička kriza u Beranama prevazići ili riješiti vanrednim izborima, bit će jasnije za nekoliko dana kada je planirana nova sjednica lokalnog parlamenta. Vlast ne gubi samo podršku u Beranama. Odbornici Nikšićke ure otkazali su podršku predsjedniku opštine Marku Kovačeviću. Je li vlast u Nikšiću stabilna? Čekaju li grad potrebjesom vanredni lokalni izbori? O tome, ali i ostalim temama koje se tiču Nikšića, u 24 sata razgovaramo sa predsjednikom opštinskog odbora DPS-a Borisom Muratovićem. Gospodine Muratoviću, dobroveče i hvala što ste gost 24 sata. Dobroveče, hvala na pozivu i pozdrav svim gledaocima e-televizije. Klub odbornika Evropski tim za Nikšić predao inicijativu za razrješenje Marka Kovačevića. Kao što smo kazali, URA je najavila podršku, međutim iz Demokrata se niko nije oglašavao. Kakva je situacija na terenu i vjerujete li da do podrške može doći i do smjene Kovačevića? Pa ono da je realna situacija, trebalo bi da dođe do smjene Kovačevića i mnogo ranije, jer smo mi imali već tri slične inicijative, odnosno tri prijedloga za razrešenje Kovačevića. Međutim, uz pomoć svojih koalicijonih partnera, on je dva puta uspio da tu tačku skine sa dnevnog reda Skupštine, dok smo jednom o tome raspravljali, ali na kraju je ta inicijativa bila bezuspješna. Ovoga puta imamo malo drugačiju situaciju, jer smo imali javni istup opštinskog odbora građanskog pokreta URA, gdje su oni praktično kazali da za njih vlast u Nikšiću više ne postoji. Međutim, to možemo pripisati samo jednom, da kažem, političkom ubiranju poena, možda u susret lokalnim izborima, jer već na sjednici koja se desila nakon tog medijskog saopštenja, odbornica URA je glasala za usvajanje izvještaja o radu predsjednika za 2023. godinu. Što se tiče samih Demokrata, imali smo reagovanje predsjednika Skupštine opštine Nikšić, Nemanje Vukovića, na mreži, nekada Twitter, sada je to mreža X, gdje je osudio jednu takvu izjavu predsjednika opštine i kazao da takve izjave ne doprinose multietničkom i građanskom konceptu Crne Gore. Međutim, dalje od toga nije su otišli. Dakle, vjerujem da je i sam Neđe bio svjestan da je pogriješio kada je objavio ovu, da kažem, svoju reakciju te večeri, jer nakon toga su slijedile osude praktično sa svih relevantnih adresa u Crnoj Gori od brojnih relevantnih nevladinih organizacija, od političkih subjekata, čak eto i od koalicionih partnera DF-a, na kraju čak i od ambasade Turske. Tako da ostaje u narednim danima da vidimo šta će se desiti. Međutim, znajući postojanost, političku postojanost Demokrata, znajući koliko su oni bezidejni i bez stava, kada uvijek za to imaju priliku, ne očekujem ništa novo da dođe sa njihove adrese. Javnosti još uvijek nije poznato kada će biti održana sjednica na kojoj će se raspravljati o smjeni Kovačevića. Imate li vi više informacije? Pa mi smo, kada smo podnosili ovaj prijedlog za razrješenje Kovačevića, razmišljali da li da to
tražimo kroz izmjenu dnevnog reda za sjednicu koja je održana 25. juna. Međutim, s obzirom na to da je na toj sjednici bilo 25 tačaka na dnevnom redu, mislili smo da će oni to lako skinuti sa dnevnog reda i onda nismo željeli rizikovati, jer ovo je pitanje kojem treba posvetiti punu pažnju. I zato smo tražili sazivanje posebne sjednice. Mi smo taj prijedlog u građanski biro predali 18. juna. Dakle, u naredna 2-3 dana predsjednik Skupštine je u obavezi da organizuje kolegijum kako bi sazvao sjednicu i onda u 15 dana koje teku od tog datuma ima rok da se ta sjednica održi. Opet kažem, demokrate čekaju posljednji moment, ne bi li se malo skrenula pažnja sa te teme, ne bi li se pričalo o kojekakvim rezolucijama i o nekim drugim temama. Međutim, za građanke i za građane Nikšića u ovom momentu nema bitnije teme od te. Govor prvog čovjeka Nikšića na Grahovcu nije jedina stvar koju Demokratska partija socijalista, ali i generalna opozicija u Nikšiću zamjera. Evo, možete li kao predsjednik opštinskog odbora da nam kažete za vrijeme mandata Marka Kovačevića šta je to što mu najviše zamjerate? Što se tiče građanina Kovačevića, mi protiv njega nemamo apsolutno ništa. Jer znamo kakvoj političkoj strukturi pripada i koliko su retrogradne i nazadne ideje koje propagira bivši Demokratski front. Ali kao nekom ko obavlja funkciju prvog čovjeka grada, odnosno predsjednika opštine, imamo što šta toga za zamjeriti. Zbog toga smo, kako sam i rekao, podnosili i prethodna tri puta ove inicijative, prije svega zbog nipodaštavanja državnih praznika, pa i onog dijela stanovnika građana, odnosno građana i građanki Nikšića, koji te datume i čuvaju u srcu i žele proslaviti na pravi način. A mi 21. maja i 13. jula ne možemo ni slučajno naići na bilo koju državnu zastavu ili državno obilježje postavljeno od strane aktuelnih vlasti u Nikšiću. Zatim smo imali situaciju da se izvještaj o radu, gdje je normalno pored toga istakao da je Srbija njegova matična država, a ne Crna Gora, dakle država u kojoj ostvaruje sve moguće benefite, gdje je taj izvještaj podnosio u Skupštini Republike Srbije pred Milicom, Zavjetnicom i sljedbenicima, opet kažem, tih nekih nazadnih ideologija koje smo, nažalost, nismo ih ostavili u 90-ima dok god ima onih koji dalje to propagiraju. Pa smo onda u toku intoniranja himne imali namještanje tog čuvenog sata srednjim prstom jedne ruke i tako dalje i tako dalje. Možemo pričati o tim situacijama do sutra, do relativizacije čak i uriniranja po spomeniku narodnog heroja Ljuba Čupića, po čijem je osmijeh u Nikšić ostao upamćen ne samo u Europi nego i u svijetu. Tako da definitivno je vrijeme da, ako ne sada, već po pitanju ovog prijedloga o razrješenju Kovačevića, onda bar na sljedećim lokalnim izborima koji će se najdalje desiti u martu naredne godine, definitivno građani i građanke Nikšića takvu nazadnu lokalnu vlast pošalju u ružnu političku prošlost. Prije par dana bili ste fizički napadnuti od direktora sportskog centra Boška Draškovića. Kako smo došli u situaciju da se sa političkim neistomišljenicima obračunavamo fizički, a ne verbalno? Pa to su, mogu reći, slobodno svakidašnje situacije, kako oni kažu, 30. augustovskoj oslobođenoj Crnoj Gori. Iđe nam, oni uvijek govore da se na takvu Crnu Goru moramo navići. Na takvu Crnu Goru se mi nikada navići nećemo i uvijek ćemo se boriti za onu antifašističku, slobodarsku i Crnu Goru svih nas. Dakle, mogu reći da ljudi u nedostatku intelektualnih i profesionalnih kapaciteta posežu za ovim načinima obračuna, kao što ste i sami rekli. Mi smo u jednom saopštenju koje je potpisao opštinski odbor Demokratske partije socijalista problematizovali nerad bazena u sportskom centru koji je prisutan više mjeseci. I za šta odgovornost, što je potpuno normalno, treba da snosi menadžment sportskog centra na čelu sa direktorom Draškovićem. Možda su mislili da će na ovaj način uspjeti da nas prestraše, da će nas uplašiti, da dalje ne bi nastavili da pričamo o aktuelnim događajima i onome što su činjenice, ali vjerujte, to je izazvalo samo dodatni revolt kod nas i naša borba neće stati. Mi idemo dalje, idemo još jače sa jasnom vizijom da
upravljanje Nikšićem vratimo u svoje ruke. Osim nerada bazena, na posljednjoj sjednici opozicija Nikšićka problematizovala je dosta stvari. Rad u brojnim lokalnim preduzećima, u zdravstvu i mnogo drugih koji su građani mogli čuti. Gdje je lokalna vlast na čelu sa Markom Kovačevićem najviše zakazala? Pa što se tiče te lokalne vlasti, mi smo od samog početka kazali da ćemo pokušati biti konstruktivna opozicija. I mi zaista jesmo bili konstruktivna opozicija, koliko god oni nekad ne prihvatali i naše amandmane i naše sugestije i naše osude, jer da su ih prihvatali, bili bi mnogo uspješnija vlast nego što su bili u prve tri godine ovog jedinog mandata koje vjerujem da će obavljati u ovom, da kažem, ovako uparenom koalicijonom kapacitetu. Tako da mi smo od samog početka govorili o njihovoj nestručnosti, neprofesionalnosti, ali nije ni čudo s obzirom da brojni funkcioneri koji sada vode opštinu, to su im prvi radni zadaci. Dakle, to su ljudi koji praktično stiču neko radno iskustvo na čelnim funkcijama opštine. I onda ne možete očekivati nešto bolje. I uvijek su za sva svoja nepočinstva, pa čak i namjerne i nenamjerne greške, tražili razloge u nekom ili nečem drugom. Pa su to u jednom momentu bili hakerski napadi, u drugom momentu, ne znam ni više kakva su sve opravdanje imali, ali ona svakako nikad nisu bila utemeljena u nekim realnim pojavama. Tako da smo na posljednjoj sjednici problematizovali rekonstrukciju te široke ulice, koja je sastavljena bukvalno iz 16 segmenata, gdje je nadzor koji su oni pozvali da, kažem, bukvalno utvrdi valjanost radova, kazao da ti radovi nisu sprovedeni na način na koji su trebali biti sprovedeni. Gdje imamo 9,5 miliona eura zaduženja od strane prvog čovjeka grada bez saglasnosti Skupštine opštine Nikšić i nadležnog ministarstva, što je također nešto što je u procesu pred specijalnim državnim tužilaštvom. Gdje imamo izgradnju ulice na pola kilometra od centra grada bez atmosferske kanalizacije. Gdje imamo maksimalno izvršenje kapitalnog budžeta na 50% i to u prethodnoj godini. Pritom, ni jedne godine nismo imali razvojni budžet. Gdje imamo praktičnu situaciju da oni za tri godine nisu bili sposobni čak ni da do konca dovedu one projekte koje smo započeli mi u svom mandatu. Dakle, nisu sproveli do kraja ni rekonstrukciju zapadne tribine gradskog stadiona, nisu doveli do kraja radove na renoviranju muzeja, odnosno dvorca kralja Nikole, a otvaranje doma za stare je kasnilo godinu i po dana. I tako dalje, i tako dalje. Vjerujte da je kratak ovaj razgovor i ova emisija da bi nabrojali sve ono što oni nisu uradili na pravi način, ali opet, građanke i građani su vidjeli šta je to alternativa Demokratskoj partiji socijalista i siguran sam da nikad neće više napraviti sličnu grešku. Nikšić je, kao što ste kazali, poznat po tom prkosnom osmijehu Ljuba Čupića, po Miladinu Šobiću, Savi Kovačeviću, Vitu Nikoliću i mnogim drugim istaknutim ličnostima. Kako ga vidite danas i kako se u Nikšiću živi? Pa znate kako, Nikšić je postao opština iz koje ljudi se najviše odseljavaju. Dakle, mi u prethodnim godinama imamo negativni migracioni saldo koji se mjeri hiljadama. Pritom nemamo bilo kakve valjane demografske politike koje bi se izborile sa ovom pojavom na pravi način. Dakle, nemamo kreativnost, nemamo znanje kod nosioca lokalne vlasti da se uhvate u koštac sa tim problemom. Zatim imamo bukvalno degradaciju Nikšića na svim mogućim nivoima. I u kulturnom, i ekonomskom, i u socijalnom smislu. Imamo pad životnog standarda. Imamo priču o tome da je 5000 ljudi manje na birovu, a pritom nismo umeđu vremenu otvorili ni jednu fabriku. Ništa od onih predizbornih obećanja aktuelne vlasti. Sve je to ostalo samo mrtvo slovo na papiru. I ovih dana smo mogli čuti da bi neki najradije sve ono što valja iz Crne Gore preselili u Čačak, ali to se nikada neće desiti. Znamo da je Nikšić podignut na antifašističkim temeljima i da u svakom Nikšićaninu, a i Nikšićanki živi onaj dobri duh Nikšića.
Na nama je zadatak da taj dobri duh povratimo i da konačno Nikšić vratimo samom sebi. Bliže se i lokalni izbori u Nikšiću. Šta građani mogu očekivati od Demokratske partije socijalista? Pa znate kako, nećemo ih mnogo iznenaditi. S obzirom na to da smo mi uvijek bili oni koji su propagirali najodgovorniju politiku, koji su bili sa pozicija vlasti vrlo kompetentni i znaveni da vode kako opštine, tako i državu, što je vrijeme koje je za nama i pokazalo. Tako da ćemo imati jasnu strategiju razvoja grada. Rekao sam već, Nikšić ćemo vratiti samom sebi na čast svim budućim generacijama koje dolaze, ali na čast svim sugrađankama i sugrađanima koji tu žive. Tako da od Demokratske partije socijalista možemo očekivati jednu čistu, kompetentnu listu kandidata za odbornike na lokalnim izborima koji će pokazati jasnu viziju na koji način treba voditi grad i uvijek ćemo biti normalno kao što smo bili i do sada na braniku odbrane svih onih vrijednosti na kojima je i Crna Gora i Nikšić podignuta. Kao što sam već rekao, to su te antifašističke vrijednosti, multikulturalne, multivjerske, multinacionalne, građanske i evropske vrijednosti i Nikšića i Crne Gore. Gospodine Muratoviću, hvala puno što ste bili gost 24 sata. Hvala i vam. Crnogorski naučnik i ovogodišnji kandidat za 13. julsku nagradu Dragan Hajduković uputio je otvoreno pismo predsjedniku i članovima žirija za dodjelu te nagrade za 2024. u kojem traži da ga informišu koliko su radnih sati posvetili čitanju 56 kandidatura za najprestižnije državno priznanje. On je stava da je žiri diskriminisao i odbacio neke kandidate po nacionalnosti, vjerskom ubjeđenju i političkoj pripadnosti. Prema njegovim riječima, nevjerovatna brzina kojom je žiri donio odluku je neoboriv dokaz njegovog zaključka da niko od članova nije izvršio elementarnu dužnost i obavezu da pažljivo pročita obrazloženje za svaku od ukupno 56 nominacija i da bar prelista obimne priložene dokaze koji su bili obavezni za kandidaturu. Podsjetimo, 13. julsku nagradu za 2024. godinu dobili su književnik Andrija Radulović, slikar Branislav Sekulić i doktor bogoslovskih nauka Nikola Marojević. 13. julska nagrada za životno djelo dodijeljena je Draganu Koprivici. Francuzi glasaju u prvom krugu vanrednih parlamentarnih izbora. Izbori dolaze iznenada nakon loših rezultata Macronove partije na izborima za Evropski parlament. Vanredni izbori koje je raspisao francuski predsjednik Emmanuel Macron bit će jedni od najznačajnijih u posljednjih nekoliko decenija za Francusku, a mogli bi, kako prenose mediji, imati velike posljedice po vodeću ulogu te države u Evropskoj uniji i NATO-u. Nešto manje od mjesec dana prije početka najvećeg sportskog okupljanja na svijetu olimpijskih igara u Francuskoj prvi krug vanrednih izbora. Oko 49 miliona Francuza na izborima bira 577 članova Nacionalne skupštine Donjeg doma Francuskog parlamenta. Mnogi francuski glasači su, kažu, ljuti zbog inflacije i ekonomskih problema. Danas je mnogo toga na kocki, pa mi je bilo važno da dođem i glasam. Ljudi koji danas glasaju su možda oni koji su skloni glasati za ekstremne opcije, ali ovo također i kazna protiv vlade. Ljudi nijesu zadovoljni onim što se dešavalo posljednjih godina. Osjećamo da smo mnogo izgubili ovih posljednjih godina. Ljudi su ljuti. Ja sam ljuta. Da pokušamo izbjeći najgore, mislim da završimo sa vladom koja je krajnje desničarska, populistička, nije liberalna i nije baš republikanska. Važno je jer sada imamo tako napetu situaciju između dva bloka koji nisu dosljedni, ali se predstavljaju kao dosljedni i nisu sposobni da ponude rješenje za trenutnu situaciju. Zato se moramo suzdržati od glasanja za bilo koga od njih. Danas živimo u svijetu, u ratu. Željeli bismo da pobjegnemo od svega ovoga, ponovo uspostavimo red i imamo mirniju situaciju.
Vanredni izbori koje je francuski predsjednik Emmanuel Macron raspisao nakon poraza njegove partije na izborima za Evropski parlament početkom juna, bit će jedni od najznačajnijih u posljednjih nekoliko decenija za Francusku. A za Francuze su došli iznenada. Malo je iznenađujuće da mjesec nakon evropskih izbora idemo na zakonodavne izbore. To je bilo neočekivano. Raspuštanje je bilo ogromno iznenađenje. Nisam očekivao da ću glasati ovako brzo, ali ipak ću obaviti svoju građansku dužnost. Mislim da zemlja doživljava demokratske poteškoće. Moramo glasati. Prema istraživanjima, kako prenose mediji, u prvom krugu će stranka Nacionalno okupljanje Marine Le Pen zajedno sa Republikanskom strankom osvojiti oko 36% glasova, Ljevičarski novi Narodni front 29%, a stranke okupljene oko Macronove partije Preporod oko 20%. Stranka Nacionalno okupljanje, koja sada ima 88 poslanika, prema prognozama će dobiti više od 250 mjesta u novom sazivu parlamenta. Njen predsjednik, 28-godišnji Jordan Bardella, mogao bi zamijeniti Gabriela Talu, koji je sa 35 godina postao najmlađi premijer u istoriji Francuske. Ishod dvokružnih izbora, koji će se završiti 7. jula, mogao bi imati velike posljedice po vodeću ulogu Francuske u Evropskoj uniji i NATO-u. Turnirom u stonom tenisu, skokovima sa mosta i drugim aktivnostima na rijeci, bogatim muzičkim programom nastavljena je manifestacija Naša rijeka Zeta, koja se već treću godinu za redom održava na Tunjevu i kojom je zvanično otvorena sezona na ovoj turističkoj lokaciji. Organizatori su ukazali da su zadovoljni odzivom i posjetom i da manifestacija pretenduje da postane tradicija. Skokovima sa mosta i drugim aktivnostima započeo je drugi dan manifestacije Naša rijeka Zeta. Organizatori ističu da su zadovoljni kako sve protiče. Juče smo imali jedan fin dan, dan koji je trajao 12 sati pa negdje do 2 sata posle ponoći. Za mene sjajno, sjajna atmosfera, fenomenalna, bez ikakvih problema, druženje lijepo. Završili smo sve sa logorskom vatrom sinoć i sa gitarom Igora Mitrovića. Baš onako jedno fino druženje. Manifestacijom je zvanično otvorena i kupačka sezona, a prisutni su zadovoljni svim onim što rijeka Zeta pruža. Mi smo se uputili iz Tivta juče ujutru radi ove manifestacije. Ovo što smo proživjeli do sad, veoma smo zadovoljni. Fin event, za svakog se može naći nešto. Od skokova u Zetu, stonog tenisa, trke na gumama. Istina, dosta je hladnija nego more, jedno smo se adaptirali, ali zaista predivan event i zadovoljni smo zaista. Danas nam je drugi dan, mislili smo da dođemo prošle godine, ali eto, bili smo spriječeni, pa ove godine smo sve batalili i odlučili se da dođemo ovdje na ovu super manifestaciju. Malo prije sam učestvovala u turniru za stoni tenis, malo mi je palo do pobjede. Već treća godina da dolazim, dovodim ovu djecu. Super. Naredna manifestacija za sljedeću godinu već je u planu. Od prve godine do ove godine ogromna je razlika. Podižemo ljestvicu i evo, pokušavamo uvijek neke novitete da ubačimo. Malo smo izmijenili sadržaj manifestacije. Iduće godine imamo neke planove. Da li će to sve moći da se riješi, ne zavisi samo od nas. Za ovo sve trebaju neke financije, tako da mi radimo ono što uspijemo sa budžetom koji smo zaokružili. Da su na dobrom putu, vjeruju i organizatori i posjetioci, pa se stoga nadaju da će ova manifestacija postati tradicija koja će svake godine okupljati ljubitelje prirode i adrenalina na rijeci Zeti. Vrijeme s jutra pretežno sunčano i veoma toplo, u popodnevnim satima slab do umjeren razvoj oblačnosti, vjetar slab do umjeren južni, jutarnja temperatura vazduha od 12 do 24, najviša dnevna od 27 do 36 stepeni. Uvaženi gledaoci, toliko u 24 sata. Hvala na pažnji.